Efikasnim radom pripadnika policijske stanice Stara Pazova danas u Novoj Pazovi u kući koja se nalazi iza nas otkrivene su dve laboratorije za proizvodnju raznih vrsta opojnih droga. Tom prilikom uhapšen je muškarac star 40 godina, a kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, uhapšen je već osuđivan za pokušaj ubistva, a kaznu zatvora služio je u inostranstvu. Osumnjičen je inače sa teritorije Beograda. U kući su pronađene dve laboratorije, jedna u sobi, druga u potkrovlju kuće, a zaplenjena je i veća količina marihuane, spida i drugih opojnih droga.